U organizaciji Sportskog saveza pod pokroviteljstvom općine Doboj Istok u prepunoj vijećničkoj sali u Krokotnici održana je tradicionalna manifestacija izbor najboljih sportaša općine Doboj Istok za 2017. godinu. Općina na sve načine pomaže razvoj sporta u Doboj Istoku. Najuspješnija sportašica je Salkić Mediha, juniorska i seniorska reprezentativka BiH u bacanju kugle i bacanju diska. U 2017. godini na domaćim takmičenjima je osvojila 3 zlatne i 1 srebrenu medalju. Na međunarodnim takmičenjima je osvojila 4. mjesto na Balkanskom prvenstvu u bacanju diska, 4. mjesto na Balkanskom prvenstvu u bacanju kugle i 13. mjesto na Evropskom prvenstvu u bacanju kugle. U 2017. godini Mediha je oborila 2 rekorda, i to juniorski dvoranski rekord BiH i juniorski rekord BiH na otvorenom. Najuspješniji sportaš je Osman Junuzović, atletski seniorski reprezentativac BiH, sa sljedećim rezultatima. 4 zlatne medalje u seniorskoj konkurenciji u trčanju na 1000, 5000, 3000 i 3000 sa preprekama na prvenstvu BiH. 3 zlatne medalje na međunarodnim takmičenjima. 1. mjesto na Balkanskom prvenstvu u trčanju 3000 metara sa preprekama u seniorskoj konkurenciji. 1. mjesto na Kupu Evrope na Malti u trčanju na 3000 metara i 1. mjesto u Kupu Evrope Malta u trčanju na 5000. metara, seniorska konkurencija. Posebna priznanja uručena su Ismetu Mešiću za postignute rezultate na međunarodnim i domaćim šahovskim turnirima, Mujkić Dženadu iz Stonoteniskog kluba Spin za uspješno obavljanje funkcije upravnog odbora, Halilović Amiru iz Kajakanu kluba Doboj Istok, Jahid Selmi perspektivnoj takmičarki iz šahovskog kluba Doboj Istok, Vehabović Leli iz karate kluba Doboj Istok za ostvarene rezultate u 2017. godini, Mujkić Emiru iz Stonoteniskog kluba Spin za uspješan trenerski rad sa mlađim kategorijama, Dautović Ahmetu iz nogometnog kluba Mladost Bresnica Velika. Posebno priznanje za razvoj sporta organizaciju nogometnog kluba Mladosti i Sportskog saveza općine Doboj Istok dodijeljeno je Kuprić Osmanu iz nogometnog kluba Mladost Bresnica Velika. Za najuspješnijeg sportskog radnika u 2017. godini proglašen je Samir Bečirović iz nogometnog kluba Mladost Bresnica Velika za doprinos u razvoju nogometnog kluba Mladost i nogometnog kluba Doboj Istok. Najuspješniji ženski kolektiv je stonoteniski klub Spin Doboj Istok, a u muškoj konkurenciji nagrada je otišla karate klubu Doboj Istok. Za najuspješniju trenericu je proglašena Hođić Amna iz stonoteniskog kluba Spin Doboj Istok za ostvarene rezultate sa mlađim uzrasnim kategorijama. Najuspješnija pionirka je Mujkić Amina iz stonoteniskog kluba Spin Doboj Istok, a najuspješniji pionir je Hođić Majd iz karate kluba Doboj Istok. Za najuspješniju kadetkinju proglašena je Mujkić Merima iz stonoteniskog kluba Spin Doboj Istok, a najuspješniji kadet je Samer Škrebo iz atletskog kluba Doboj Istok. U juniorskoj konkurenciji juniorka Rasema Osmić i junior Mrkanović Belmin iz atletskog kluba Doboj Istok su ponijeli epitet najuspješnijih u 2017. godini. Za najuspješnijeg seniora proglašen je Suljić Sulejman iz karate kluba Doboj Istok. U kulturnom dijelu programa nastupila je Batalević Adna, učenica osnovne škole Krokotnica i muzičke škole Marko Sportugal iz Doboja.